Prisutnima se najpre obratio Zoran Imširović, umjetnički direktor festivala, izrazivši veliku zahvalnost vranjskoj publici, rukovodstvu grada i svima koji su pomogli organizovanju ovakve manifestacije. Mi smo veoma zahvalni da je ovaj festival veoma uspješan bio, da su umjetnici iz najrazličitih zemalja bili u ovom gradu, stekli najveće utiske i da svi žele ponovno da se vrate. To je već jedan veliki uspjeh. U ime gradskog rukovodstva publici se obratio dr. Dejan Tričković, predsjednik Skupštine grada, istakavši da je Vranju i ove godine pripala velika čast da bude domaćin ovog festivala i dočeka renomirane svetske izvođače klasične muzike. Ovakve kulturne manifestacije nam pokazuju koliko je svet muzike raznolik i koliko je svaka muzička forma na jedinstven način posebna i značajna. Vranju je pripala ta čast da je ove godine dočeka renomirane svetske izvođače klasične muzike, a vranjskoj publici da tokom ovih 6 festivalskih dana posjeti njihove koncerte. Drago mi je što tokom festivala Piano Summer koncerti klasične muzike polako postaju tradicija u našem gradu. Nakon toga publika je uživala u vrhunskim izvedbama pijanistkinja posvećenim velikom francuskom kompozitoru Claude Debussyu.